Wes Mitchell, novi je pomoćnik državnog sekretara SAD-a za Evropu i Euroaziju. Potvrđeno je to na sinoćnoj sjednici Senata SAD-a. Ključni čovjek predsjednika SAD-a za ovaj dio svijeta u svom portfoliju ima i bavljenje Balkanom. Inače, Mitchell dolazi iz nevladinog sektora. Bio je osnivač i prvi čovjek Centra za analizu evropske politike, a važi i za čovjeka koji je izuzetno blizak NATO alijansi. Žestok je kritičar politike Rusije u Evropi i svijetu.